Od 42 lica, kod kojih je u trećem piku koronavirus potvrđen, jedno lice preminulo, 9 lice izlečeno i oni njihovi kontakti su oslobođeni kućne izolacije, 5 hospitalizovano, jedno lice na infektivnoj klinici Beograd, dok se preostala lica kao i njihovi kontakti nalaze u kućnoj izolaciji pod medicinskim nadzorom lekara Doma zdravlja Gornji Milanovac, kaže se u saopštenju. U COVID ambulanti Doma zdravlja Gornji Milanovac u ponedeljak je obavljen najveći broj pregleda od početka godine. Pregledano je 75 lica, a čak njih 57 se javilo prvi put zbog tegoba. Tokom dana urađeno je 35 laboratorija, 18 RTG snimaka pluća, 21 serološki test i uzeto je 12 briseva, a 2 lica su hospitalizovana. Sudeći po napred navedenom, situacija je zabrinjavajuća i preti da eskalira, stoga apelujemo na sugrađane da ozbiljno shvate situaciju i budu odgovorni prema sebi, porodici i zajednici, primenjujući sve preporuke nadležnih institucija i Republičkog kriznog štaba. A to je upotreba maske, držanje distance, češće pranje ruku, izbjegavanje rizika, okupljanje naročito u zatvorenom prostoru, navodi se u saopštenju. Svi bi trebalo da se smatraju potencijalnim prenosiocima virusa, iako nemaju tegobe, i da primjenom preventivnih mera na unapred naveden način zaštite druge i sebe. Podsećaju se sugrađani da je radno vreme COVID ambulante svakog dana od 9 do 17 časova. Brojevi COVID ambulante su 032 710 251 i 062 80 111 85. Piše u saopštenju.